Добре дојдовте во Нов Аснон. Денеска имаме ексклузивно јавување од Белград, каде што се појавуваат многу интересни теми во однос на геополитиката во Европа, Блискиот исток, но исто така во нашиот балкански регион. Особено имаме нови развои во војната во Украина, Сирија има големи пресврти и како сето тоа ќе изгледа во предстојните неколку месеци и каков импакт има на сегашната ситуација во Европа заедно на Балканот. Денеска имам голема чест да ви го представам доктор Драган Петрович од Институтот за меѓународни односи и привреда во Белград, директно од Белград, заедно со доктор Петрович. Драган Сашо, давно да те видим. Исто така, ми имаме едно нову ситуација, не нова, него развој ситуација во Украина е такав да оно што долази информација из фронта да руска војска полако, но сигурно намече своју силу визави украинску и тоа има неких помицања на фронт. Каква е ситуација и како ќе се развијат сето тоа у следеćih 4 до 6 месеци, со обзиром да имamo Трамп долази на 20 јануар, он е рекол и најавио да има неке мировни план, и воде се разговори измеѓу Орбана и Путина, и sa jedne strane, a sa druge strane Zelenski je bio u klinu što se tiče njegovog susreta sa Trump u Notre Dameu zajedno sa Macronom. Kakva je situacija na frontu i šta trebamo da očekujemo sa političke strane sa Trumpovom dolaskom u 20. januar? Malo, to je dva pitanja, međutim možemo podeliti kakva je situacija na front, šta se dešava, to je prvo pitanje. Ovako, pozdravio bih sve gledalce u Makedoniji. Ukrajinska kriza, za razliku od situacije na Bliskom istoku, se direktno prelama na geopolitičku situaciju na Balkanu. Bliski istok je vrlo malo ili gotovo ni malo povezan sa situacijom na Balkanu iz mnogo razloga, dok je ukrajinska kriza i njeno rešenje direktno povezano sa daljim razvojem i uticajem velikih sila na Balkanu. Što se tiče od poslednje emisije koju smo imali, ja sam dao neke pravce i odvija se situacija u tim pravcima. Dakle, Rusija vodi ovaj sukob sa dva velika ograničenja. Prvo je da Sjedinjene Američke Države, Velika Britanija, NATO, a u manjoj meri i ostale zapadne države, ozbiljno pomažu Ukrajinu, ekonomski i vojno, bez čega ona bi odavno izgubila sukob. Druga ograničenje je prouzrokovano time da se Rusija opredelila da vodi sukob bez ikakve mobilizacije svoje rezerve i plus da ne dira momke, dakle mladiće koji služe redovni vojni rok. U slučaju mladića koji služe vojni rok, pošto Rusija ima oko 150 miliona stanovnika, a negde na zapadu ćete pročitati da ima 145, jer oni ne računaju Krim kao deo Rusije i otuda postoje te netačnosti. Dakle, Rusija sa Krimom ima 148,5 miliona stanovnika, a ako dodamo ove oblasti, onda je to realno više značajno, ali u svakom slučaju ona ima 300 do 400 hiljada mladića, zavisi koja klasa, jer kad se jedna klasa završi, pre nego što dođe druga, onda ima malo manje, ali između 300 i 400 hiljada ima vojnika mladih koji služe vojni rok nešto duže od godinu dana. Te snage se nalaze isključivo na teritoriji Rusije i ne učestvuju u sukobu u Ukrajini, osim kad je bio napad na Kursku oblast, pa je mala grupa graničara
iz te kategorije bila. Druga velika grupacija ruskih snaga je takozvana rezerva. Skoro svaka država ima rezervu, dakle to su ljudi koji su muškarci, služili vojni rok i oni do 60. godine se mogu pozivati ako treba, i to se zove prvi, drugi ili treći poziv po godištima. Otprilike do 30. godine prvi poziv, do 40. drugi, do 53. otprilike, grubo rečeno, a onda posle 50. to su neki teritorijalci ili slično, koji se ne diraju u svemu slučaju ozbiljnog rata. Ti ljudi redovno idu na vojne vežbe, 1 do 2 puta godišnje, tako da, s obzirom da su služili vojni rok i da održavaju vojne vežbe, na neke se računa više, na neke manje, na one koji su posebni rodovi vojske, inženjerija, veze i tako dalje, su potrebni, pešadija, mornarica i tako dalje. Rusija nijednog nije pozvala. Ono što je ona zvala 2022. o čemu se pisalo, to je takozvana aktivna rezerva. Otprilike svaki 100. od ljudi koji služe vojni rok prihvati da potpiše u Rusiji ugovor sa vojskom da pripada takozvanoj aktivnoj rezervi, dakle da ide na česte vojne vežbe i on dobija stipendiju. A zove se u slučaju ratne opasnosti. A čak ni tada se ne zovu, nego se razgovara sa njima. Ako ne žele da idu, oni ne moraju da idu, ali moraju onda da vrate ove pare stipendije koje dobiju. Tako da je odatle mobilisano u septembru, oktobru 2022. oko 300.000. I oni su uglavnom vraćeni nazad i na njih se ne računa više. Tako da se razumemo, na frontu se nalazi samo deo, što bi rekli Rusi, čest profesionalne vojske i niko više. A Rusija ima preko 2 miliona ljudi zaposlenih u vojsci. Od njih je oko nešto preko 1 milion su profesionalni vojnici. Na frontu sa oficirima, računajući one koje obučavaju ove mladiće, ima oko 1.200.000. Ovo ostalo su inženjeri, stručnjaci, vezisti, kuvari, tako dalje, koji nisu borci na terenu. Tačno. Rusija isključivo njih šalje u rat. I otprilike to su grupacije od po 350 do 400.000 ljudi. A preko toga su takozvani ugovorci, koji su različitih nacija. Ima iz Rusije, a ima iz Srbije, ima iz Latinske Amerike, ima koji dođu, potpišu ugovor, dobiju odmah se ugovor određene pare i oni primaju platu. To su ugovorci, jedna vrsta plaćenika. I oni učestvuju u ratu, najčešće potpišu na godinu dana i šalju se 6 meseci na front, a eventualno posle mogu da imaju odmor. Tim trupama treba dodati borce LNR i DNR. Iako su oni integrisani u rusku armiju, oni imaju specijalne bataljone i njih je možda 100.000. Tome treba dodati dobrovoljce, znači ljudi koji dobrovoljno dođu i iz ostatka Ukrajine ili iz tih oblasti i tako dalje, ali i oni dobijaju neka sredstva, nešto dobijaju. Tako da kada se sve sagleda, Rusija ima na frontu sada oko 600.000, ako se računa Kurska oblast, i do blizu 800.000 u tom čitavoj regiji, od kojih je možda na liniji fronta nešto preko 500.000. To je ogroman porast u odnosu na 2022. pa i 2023. I sa nadolaskom nove vojske, brojčano, koja je visokog kvaliteta, obuke i psihofizičkih sposobnosti i opremljenosti, u odnosu na ukrajinske snage koje još uvek imaju kvantitet,
ali gube kvalitet, jer je najbolja vojska izginula, ranjena, zarobljena, dezertirala. Tako da postoji približan broj na frontu. Prethodne 2 godine bilo je više Ukrajinaca, to mora da se kaže, naročito 2022. Tako da je to bio jedinstven slučaj u istoriji ratovanja, da su Rusi u jednom trenutku imali 1:3 2022. ali da su napadali. To nije moglo da da rezultat, zato da se ne vraćamo na to. Dakle, sada je dodatan problem unikatan u istoriji ratovanja, izuzetno jaka artiljerija, vazduhoplovstvo, rakete i dronovi. Integrisanje njihovih snaga. I to otežava koncentraciju većih snaga, nego se ide sa manjim snagama koje pokušavaju da probiju negde, i ako i probiju, onda se Rusi ne usuđuju da idu napred, već obezbeđuju bokove, da ne bi bili opkoljeni. Znači, ako probiju tu, ne idu dalje, nego obezbede bokove da ih ovi ne bi pokopili. Znači, Rusija ide na minimalne gubitke. I na zapadu, s obzirom da Ukrajina gubi, postoje dezinformacije da ona ima veliki broj gubitaka. Pričaju se neverovatne stvari koje sad nemamo vremena, ali što se tiče situacije na frontu, ona stoji ovako. Ruske snage su dostigle jedan ritam koji je pobednički. Znači, sa ovakvim snagama, koristeći prednost u vazduhoplovstvu, mornarici, raketnim sistemima, hipersoničnom skupocenom naoružanju koje oni samo na momente koriste jer ga štede, i koristeći nadmoću tenkovima, a izvežbanost vojske, ali ne i brojčanu. Ranije je bila Rusija inferiorna u odnosu na Ukrajinu po broju vojnika, pa su jednake, sad je malo više za Rusiju sa tendencijom daljnjeg rasta. Ona tim ritmom melje liniju fronta i postoje 4-5 neuralgičnih oblasti gde se najviše napreduje. Najveći benefit u 2024. je fenomen Avdijevke. Avdijevka je izuzetno učvršćen prostor, samo 15 km udaljen od grada Donjecka. I on je u februaru zauzet i kako je izdužen kao škorpija, tu je prodor bio oko 10 km. A onda se posle toga uzelo Stočkinu koja je 4 km, pa Berdići još 6 km i onda je došlo do glavnog uspeha, to je takozvano Očeretino. To je jedno mesto koje je uzeto, pa kao Sveti Stefan, što ima koridor, se išlo rizično tu, ali se proširio koridor i uzeta velika teritorija. Onda se zastalo i išlo se ka Pokrovsku. Dakle, to je sve nastavak uspeha u Avdijevci. Svi ti rezultati i Pokrovski, i Kurahovo, i Ugledar, i Selidovo, sve je posljedica pada Avdijevke. Onda se otvaraju karte, to nije bilo tako utvrđeno, i onda se došlo do blizu Pokrovska, negde u septembru. Ali se zastalo oko 6 km pod Krovska, to je važan železnički i saobraćajni čvor, i tu se nalaze velike nalazišta kvalitetnog uglja, odakle se dobija koks i litijuma malo zapadnije, kod Kurahova. Sad, zastalo se tu i od septembra do sad, 3 meseca se išao levi bok tog prodora. Dakle, kako je to ovako prodor, onda je to levo krivo, kažu Rusi levi flank, i tu je glavno težište bilo Selidovo, sasvim na zapadu Ugledar, koji je bio neosvojiva tvrđava, više od godinu dana, jer ona uz Višnici, to je jedno rudarsko naselje sa 20 do 30.000 stanovnika, ali sve sa soliterima je bilo, međutim je bio problem što su Rusi napadali sa juga iz Pavlovke koja je dole, i više puta su uzimali Pavlovku, ali oni odavno vozgu bombarduju i Rusi su se povlačili. A sad su udarili sa istoka i izašli u Ugledaru sa leđa, zauzeli ga pre nekoliko meseci i odatle sad idu ka Novoselki direktno u stepu gde nema utvrđenih prostora. Brisani prostor. Da, ima tu utvrđenja, ali ne ovo je jako mnogo i to je najnaseljeniji deo postsovjetskog prostora
primjera radi, Hrvatska ima 56.000 kvadratnih kilometara, 55, 56 i oko 3,5 miliona stanovnika realno. Piše da ima 4, međutim otišli su na zapad, oni idu. Kao članica Evropske unije veliki broj je otišao u Irsku da rade, ali se vode tu. A poterali su Srbije iz Krajine, tako da nema više Hrvatska od 3,5 na toj teritoriji. A Donjecki i Luganski imaju zajedno 53.000, po 26.500 kvadratnih kilometara ima Donjeck i Lugansk, cela oblast. I tu je živo oko 9 miliona stanovnika pre rata. To je neverovatno gusto naseljeno, to je kao Rur, to je za sovjetske prilike, što je ogromna Rusija i ovo, tamo je retka naseljenost, ali to je neverovatno za njih. Ima još samo u zapadnom Sibiru, to se zove Kuzbas, veliki reon kao Rur, gde ima milionski grad Novosibirsk i 5 gradova sa oko pola miliona stanovnika, Barnaul, Tomsk, Omsk, Kurgan i tako dalje, i 20-ak sa preko 100.000. To je vrlo slično kao ruska oblast, gde na malom prostoru ima nekoliko velikih gradova, Keln, Dortmund, Duisburg, Mönchengladbach, Gelsenkirchen, to su ova Bundesliga, to je najveće tu, oni kad igraju na tom malom prostoru, zapravo je većina klubova. To je Vestfalija, Severna Rajna, najbogatija nemačka oblast, jedina katolička kao i bavarska, to su dve katoličke oblasti, ali vrlo bogate i gusto naseljene, i katolici u Nemačkoj čine oko 40% stanovništva, 60% su protestanti, ali su katolici nakrcani u dve bogate oblasti, a druge velike protestantske teritorijalne oblasti nisu tako gusto naseljene, posebno na severoistoku. I ovdje da se vratimo, dakle, van Donbasa će biti mnogo lakše, i zato sad, pošto je palo Ugledar, dakle, ovako je to ugao, ovako ide, i ovde je Ugledar pao, ovde je palo Selidovo i ostalo je tu u centru Kurahovo. I oni su Kurahovo okruživali sa više pravaca i sad je gotovo. Ono se nalazi i kao jedno jezero, pa to je jedno jezero iznad grada, a grad je s druge strane, i Rusi su svo to jezero zauzeli i došli iza leđa tamo, znači ovako je jezero, oni su ga prekrili i došli iza, a Rusi su i sa juga i sa istoka pritisli i uzeli su blizu 80% Kurahova, ali su čitavu oblast opkolili, tako da ti si opkoljen, to je kao, kako da kažem, višestruki obruč, znači kao kad dođete na ostrvo Mljet, na njemu se nalazi jezero, a na tom jezeru se nalazi ostrvo. Tako isto ovde imate da je okoljeno Kurahovo, ali da je čitava regija okoljena. I sad, oni ako izbegnu, oni već odavno, kada se povlače te snage, oni ne idu u Kurahovo, nego beže van. Tako da to je izgubljena pozicija, Kurahovo će pasti danas, sutra, to je gotovo. I šta se onda dešava? Ide se, sad kako je Ugledar, ovamo sasvim na zapadu, Rusi su došli do Novoselke, a iza je stepa, i tu ima zapad, ima neki novi komar koji su uzeli pa su izgubili Rusi i tako, ali čim padne Novoselka, jedan deo grada je zauzet, onda se ide u stepu, tako da Ukrajinci imaju mnogo problema, a ovde sad sa Kurahovom počinje bitka za Pokrovsk, koji stoji tu, i sada se na jednom pre 3 dana pokrenuo Pokrovsk, koji je bio zamrznut nekoliko meseci, nisu išli, jer tu sve miniramo jake snage, i došli su noćas do kilometara i 700 metara od Pokrovska. A njegovo prigradsko mesto Mirnograd, tu je 500 metara linija fronta. Tako da ja mislim da će Mirnograd da padne vrlo brzo, a Pokrovsk bi mogle borbe da traju do januara ili vidjet ćemo, sve moguće. Moguće da se odluže borbe nekoliko meseci, mada ne verujem, a moguće da padne i za nedelju dana u nekoj ekstremnoj varijanti, ali pre sam toga da to može da traje oko mesec i po dana borbe u samom gradu. Ali šta ako ga Rusi obiđu? Tako da još 2 mesta istočno vamo, kako je veliki front, to su Toretsk i Časov Jar. Toretsk je gotovo izgubljen, a od Toretska ide pravac
južno ka Časovom jaru. Znači, uzmu Toreck, oni mogu da udare sa juga na Časov jar, gde se vode ogromne borbe, a mogu da idu dijagonalno na Konstantinovku. I sad, šta je to Konstantinovka? Dakle, od nje pa do gore postoji utvrđen deo fronta, a ovde kod Donjecka ne. Kad se završi sa ovim, ide se direktno ka Dnjepru. Međutim, gore, severoistočno, postoji poslednja utvrđena linija, treća odbrane u tom najgušem naseljenom Donbasu, koju čini Konstantinovka, Druškovka, Kramatorsk-Slavjansk. To je bedem jedan. Sada, Rusi su uspeli za 3 godine rata da unište 2 odbrambene linije. Prva, velike, ima i drugih, a ovo su ogromne, čvrste. Prva je bila 2022. do jula zauzeta, to su Lisičansk, Severno-Donjensk i dalje. Druga je Bahmut, Soledar, Seversk. Soledar je zauzet u sredini u januaru 2023. a u maju je pao Bahmut. Međutim, šta se desilo? Onda je bilo ono sa ovim Wagnerom, jeste, pa su zamenjene trupe i nije iskorišćeni efekti pobede, nego su čak Ukrajinci pritiskali. Ali su Rusi uspeli da dođu do Časovog jara, koji je 12 km zapadno od Bahmuta. Zamislite, godinu i nešto dana 12 km. Koliko je teško, kao Verden, na tom prostoru bilo. Zauzimali su mesecima nekoliko manjih mesta, to su Kodjumovka, Kliševka, Krasnoje, Novokalinovka, jako teško je to išlo. I onda su došli do tog vodokanala, to je ovako jedan veštački vodokanal, a sa druge strane brdo ide put i prešli su ga, ušli su u Časov jar. U Časov jaru su nekoliko puta za proteklih 4-5 meseci ulazili u centralni deo grada i Ukrajinci izbace nazad iza vodokanala, pošto vodokanal deli Časov jar, 4/5 grada su zapadno, a Rusi su zauzeli to. I sada, ali nezvano za Časov jar što je on na uzvišici. I čitav taj teren je onaj vodostavni materijal, znači glina, iskopine, recimo imate rupu 50 metara, pa onda imate brdo od 80 metara od iskopina. Znači, to je jako težak, imam ove topografske karte, tu ima bezbroj mulja, kanala, tu ima jako mnogo vode, kao u Vojvodini, ona voda koja ne otiče. Znači, imate kanale, močvarne, podzemne vode, iskopine, to je na prvi pogled ravno kad gledate mapu, do 100-200 metara nadmorske visine, to je relativno ravno, ali u praksi to je težak teren za napredovanje i za tenkove i ove onda upadaju gusenice, a kad padne kiša u taj černozem, to tone dole, nije čvrst materijal da bi mogli da se kreću, no tek kad padne sneg bi mogla, ili kad je leto, bi moglo nešto lakše da ide, i to je sve utvrđeno bilo i evo, dakle, Časov jar sada je na ivici da padne, ali on će teže da padne od Torecka. I gore sad imamo Seversk, to je ostatak druge utvrđene odbrane u Donbasu i on se zaliva kao ženske grudi, recimo ovako, tamo, i on je izložen riziku. Međutim, dosta dobro se brane tu Ukrajinci i Rusi pokušavaju sa severne strane da dođu ponovo do grada koji je ključ za taj region, to je Krasni Liman. Jako teško ide, to jako sporo ide, po mesecima ide po 10 km da se napreduje. U ovim sektorima o kojima pričam, ja sad opisujem front, znači najviše se napredovalo od Avdijevke 50, 60, 70 km na zapad. A ovde jako teško, to ide 10-20 km, to su krvave, teške borbe kao Stalingrad, naročito su u Bahmutu bile, a i ovo u Torecku i u Časovom jaru ništa nisu manje borbe. I gore ima Kupjansk, tu jako teško isto je išao, međutim Rusi su uspeli da preseku front, da izađu na reku Oskol i da podele front na dva dela,
a sad ovaj jedan deo je izložen riziku i ušli su u Kupijansk, pa su ih Ukrajinci izbacili na periferiju i borbe traju. Samo još da spomenem, kod Harkova miruje se, Rusi su ušli u maju, prodali su 10-15 km u dubinu, 100 km u širinu, zauzeli su neka mesta, međutim došli su na mesto Lipci, to je severno od Harkova i tu se ne miču. A ovo drugo mesto koje je vamo iza leđa Kupijansku, Volčansk, tu borbe traju pa 7 meseci. Da. I da li ste razumeli, mislim, gledalcima to izgleda, ne znam, ali tu su borbe, tu su gubici i sad, Rusi bacaju te FAB bombe od 500 kilograma, 1500, međutim, vidite, to je veoma, dakle, gubici su veliki, borbe su žestoke, Ukrajina dobija tehniku, logistiku od NATO-a, front je preko 1000 km, dakle, na pojedinim delovima fronta najproblematičnije ovde, mislim da Pokrovsk pada, Kurahovo je izgubljeno i Novoselka i da će oni na tom delu fronta se probiti do Dnjepra, a ovde gde je Dnjepar, ovde tu front miruje, to je ova Zaporoška grana i sve dole do ušća Dnjepra. I najzad što se tiče Kurska, Ukrajinci su radili zbog medija da, pošto je velika ruska granica, pa ne znam kolika je, oni kad bi stavili po 100 vojnika na kilometar, koliko bi 100.000 bilo. Dakle, oni ne mogu da čuvaju to i to je bilo prečutno da neće da diraju. I oni su udarili sa najkvalitetnijim trupama, a šta su zauzeli 1000 kvadratnih kilometara, to je kao pola Luksemburga. To je 30. deo Kurske oblasti. Ništa nisu uradili bitno i Rusi su povratili oko polovine te teritorije koje su uzeli i oni su sad skoncentrisani na toj ledini oko Suđe, bore se žestoko sa najboljim trupama da bi ostao utisak, eto, da se oni nalaze na toj teritoriji. Ali ja moram da kažem da ovo što Rusi drže oko 120.000 kvadratnih kilometara, a oni drže oko 500, to je, dakle, to je 240 puta manje. Međutim, u psihološkom smislu, kako oni izveštavaju sa zapada, to deluje sasvim drugčije, ne izveštavaju realno. Tako da čini se da dok Trump ne dođe na vlast, da će ruska strana, Kurahovo je izgubljeno, podiće se borbe za Pokrovsk, verovatno će pasti satelitsko mesto Mirnograd, a Toretsk ovomu bi trebalo da bude izgubljen. Čim se uzme, oni udaraju sa juga dodatno na Časov Jar i dijagonalom na Konstantinovku. Ako padne Časov Jar, to je veliki uspeh, onda se ide direktno na Konstantinovku i gore, ako slučajno padne Kupijansk, onda se može ići direktnije. Sve u svemu, tako stoji situacija i mi dopiremo do 20. januara. Do tada mislim da će Rusi uzeti Toretsk, Kurahovo sigurno i vidjet ćemo da li će uspeti da uzmu Pokrovsk. Za Časov Jar ne verujem, jer je dosadašnja praksa pokazala da to može jako dugo da traje. Da, to je jako interesantno. Ali mislim da će pasti Časov Jar do marta, aprila, može da padne i do januara. Međutim, dosadašnje iskustva gde se mesecima i mesecima vode borbe za jedan od tih gradova govori koliko je nezahvalno govoriti o datumima. Da, apsolutno. I treba se imati u predvid da ova linija fronta je građena od 2014. do 2022. godine i to je jako ukrepljena. Ispod zemlje, da. Ispod zemlje i 3 linije su rađene, znači druga... 3 velike, ali ima bezbroj malih između. Da. Sad, na političkom, ovo je vojni dio, kakva je situacija na frontu. Samo kažem jedan detalj, recimo koliko je to krvavo. Kad i Ukrajinci izgube neku zgradu, visoku, izgube. Onda kad dođe ruska vojska tuđe, oni na daljinski aktiviraju eksploziv i sve se sruši. Da, to se ugleda svuda to radi, je eliminirano. Tako da, gledalci koji sad pričaju, lako je pričati ko nek pogleda film Stalingrad, kako je izgledalo, to je najsličnije tako.
najsličnije, jer to je, lako je komentarisati, a u stvarnosti to su teške borbe. Sad se liferovali su neke brojke oko zagublja ukrajinske vojske, ruske vojske, Trump je izašao s nekim ciframa, imamo ministarstvo odbrane, liferuju se da 560.000 ukrajinske vojske od početka ove godine je izgubljeno. Kome da vjerujemo? Teško je verovati. Ali logično je da su Ukrajinci gubici mnogo veći, jer ruska strana tako nastupa. Ona ima ogromnu prednost u mornarici, ovdje nemaju mornaricu nikako. Ruski brodovi dalekometno gađaju raketnim sistemima iz Azovskog mora, Crnog mora i iz Kaspijskog mora. Oni gađaju dubinu ukrajinske teritorije. Ukrajinci više nemaju brodove. Drugo, Rusi imaju prednost hipersonične, ovi nemaju to uopšte. Treće, Rusi imaju prednost u vazduhoplovstvu, ali ne puno. Imaju prednost u ovim Tupoljev strateškim bombarderima koji Ukrajinci skoro nemaju. U lovcima Ukrajinci još uvek imaju lovce i dobijaju nešto sa zapada. I što se tiče helikoptera, tu je ruska prednost, ali imaju nešto i Ukrajinci. I najzad što se tiče bespilotnih letelica, bolne, tu Ukrajinci veoma dobro stoje. Oni imaju mnoštvo bespilotnih letelica i to otežava front. Jer imate ove dronove kao vrabac. I oni stalno se nalaze u vazduhu, na hiljade. Ljudi ne mogu da zamisle kako to izgleda. Vi više nemate pozadinu, da može vojska da odmara. Bilo gde može kamikaza, dron da se zarije, da gađa, da pogađa. Ovakav rat nikada nije vođen. I ovakav rat dovodi do ogromnog broja povređenih. Ti mali dronovi, oni povrede ruku, nogu, povrede teško. To ima 50 grama eksploziva, ne znam koliko, to može da naudi, to je nekada kao mnogo jača petarda, ali ono ide, cilja, gađa, povređuje, tako da ovakav rat je postojao samo u naučnoj fantastici. Poslednji rat koji je vođen 2020. pre 4 godine u Nagornom Karabahu, on je imao bespilotne letelice, ali odnosno na sad, to je bilo kao avioni u Prvom svetskom ratu i u Drugom svetskom ratu. U Prvom svetskom ratu su bili neki dvokrivci koji, ne znam, posle su to bili ozbiljni. Dakle, ovo je veliki napredak dronova i on otežava koncentraciju trupa, stvara front nesnosnim, jer ti bilo gde možeš da budeš pogođen. Ove rakete, Shadow, one gađaju 100 km, znači budete pogode u Rostovu na dronu. Znači, ovo je, ti si izložen 24 časa, svakog trenutka možeš da pogineš. Nigde nisi siguran, ni noću, ni dan, bilo gde na frontu. I to stvara neverovatnu sliku koja se ne može opisati i kada se vratimo na ratovanje u Drugom svetskom ratu, gde ide komora, ide vojska, ovi se odmaraju, to se ne može meriti. Ovo je jedan novi izazov i logistika NATO-a koja apsolutno daje Ukrajincima obaveštajne prirode. Mi smo to mogli da vidimo i u Siriji. Dakle, sada vojske koje imaju informaciju gde je protivnik najslabiji, one apsolutno imaju mogućnost, a NATO daje Ukrajincima tu logistiku. Dakle, još jedno, ruske snage su nadmoćne, one napreduju, imaju inicijativu, ali ove stvari koje sam naveo bitno otežavaju vođenje fronta. Da ne govorimo bombardovanje dubine teritorije Rusije sa dronovima, sada sa ovim raketama, dakle, to usložnjava situaciju. Da, hvala. A sad da pređemo na politički dio. Trump je izabran i on je signalizirao da hoće mir u Ukrajini i da će Ukrajina biti njegov prioritet. Isto Liferova je jedan plan. Plan je da u biti zamrznut konflikt, 10 godina Ukrajina da ne bude članica NATO, nakon toga da uđe, a između tih vremena da se dogovore detalje oko teritorija. To je neprihvatljivo za Rusiju, da kažeš. To je apsolutno da.
Ali sa druge strane sad imamo diplomatske aktivnosti Ungarije i Orbana koji je imao susret s Putinom, zato što Trump nema direktne mogućnosti da pregovara tet-a-tet ili da njegov tim pregovara. On može liferovati neke ideje. Kako će se odvijati stvari vis-a-vis ovog plana i koja je tvoja, šta možeš predvidjeti sa obzirom kakva je ruska gledište na ovom ratu, denacifikacija i njihovom stavu da ne može Ukrajina bude deo NATO i tako to, vis-a-vis zapadne i američke pozicije. Pa evo, ono što je suština, Rusija ne može da prihvati da Ukrajina i njen ostatak bude u NATO-u i da tu bude skoncentrisano nuklearno oružje. To je suština svega, a teritorija ranije nije bila toliko bitna, sada se promenila situacija i kako godine prolaze, Ukrajina dobija sve gore i gore ponude, dakle njeno rukovodstvo takvom nepomirljivom politikom je dovelo, oni da su teli ne bi ni došlo do rata, bio bi onaj MiG-2, da se ne vraćamo na to. Dakle, minimum za Rusiju su 4 oblasti u punom sastavu, dakle i grad Zaporožje, Herson, Kramatorsk, Slavjansk, to je, dakle, Ugarska oblast je 100%, 99%, u ruskim rukama, od Donjecke nedostaje Bogaj oko 40% teritorije, 35 do 40% teritorije nedostaje, od Zaporoške oko 20% do nešto preko 20% nedostaje i od Hersonske oko 15% nedostaje. I to nije tako mnogo, međutim to je deo Rusije i Rusija ide na to, ispod toga ona to ne može da prihvati, mada ja lično mislim da Rusija može da uzme mnogo više i da će Trump morati da vodi računa kao kada u saobraćajnom fakultetu vi anticipirate kad idu kola, pa kad stanu, ona ne stanu tu, nego treba da se zaustave. Prema tome, oni moraju da imaju u obzir da Rusija uzima nove teritorije i da vreme ne radi za njih i da ono što je danas neće biti sutra i da su se stvari promenile u tom pravcu posle napada na Kursku oblast. Jer je Rusija posle udarca na Kursku oblast dobila mogućnost da Kina, Indija, Brazil i druge zemlje koje traže da se dođe do pravednog mira, koji ne bi strašno umanjio Ukrajinu iz mnogo razloga, Kazahstan i druge, da sad Rusija ima alibi da je Ukrajina udarila na nju i mislim da to može dovesti da, ako nastavlja se sukob, mislim da Rusija, pošto je Ukrajina prilično trula, da tako kažem, ona je ekonomski slaba, izgubila je mnogo ljudi i jedino dobro stoji u medijima propagandno, ali to je nerealno, tako da mislim da Rusiji čak odgovara, ako izuzmemo krvoproliće koje nikome ne odgovara, ali gledano s aspekta dobitka odgovara nastavak sukoba i ona će napredovati dalje, uzimati nove teritorije. Tako da ako Ukrajina, mislim da Trump, ovo što se desilo sa Sirijom, nije isključeno, ja ne znam, ali nije isključeno da je tu bilo nekog malog dogovora, ali to nije ono dogovor, evo vam Sirija, nego splet okolnosti da je deo snaga u Siriji Hezbolaha otišao u Liban, pa onda Šita, da su Turci ubacili stvari i da je moguće u tim okolnostima da je Rusija recimo prihvatila neki, nemam dokaze za to, niti mogu da znam, ali nije isključeno, jer ipak Trumpu je prioritet Izrael, s obzirom na jevrejski lobby, a Rusija je prioritet Ukrajina, tako da mi to ne znamo, ne možemo znati, ali mislim da Rusija ispod 4 oblasti punog sastava i Ukrajina van NATO-a stalno, a ne na 10 ili 20 godina, ne može da ide i neće ići. Ali sa druge strane, to će znat, to je poraz američke politike i poraz celog NATO. Zato što 2008. oni su doneli odluku u Bukurešt
da prime Ukrajinu u NATO i da će jednog dana biti Ukrajina dio NATO. Izmenilo se mnogo od tada. Da li će NATO prihvatiti? Izmenilo se mnogo, Rusija je izbila na 4. mesto u svetu po BDP-u kupovne moći, pa ako imaju propagandu, neke gluposti ovde pričaju, međutim Rusija prva je Kina, dakle to je BDP, bruto kupovne moći, imate onaj nominalni koji nije toliko bitan. Paritetno. Jeste, da. Što možete da kupite za te pare? Znači, u Americi su velike plate i velike cene, a onda gde je kupovna moć? Imate nominalni BDP koji je nerealan, koji je zbir cena dobara i usluga, a imate BDP, bruto kupovne moći koji je relevantniji i po njemu je Rusija izbila na 4. mesto. To znači da oni imaju 4. najjači standard u svetu. Ne to, nego bruto, na nivou države. A kad se gleda po per capita, onda su prvi Luksemburg, Norveška, Danska, znači ne treba gledati, postoje 3 pokazatelja, 2 bruto i jedan po glavi stanovnika. Po glavi stanovnika se zove per capita. I po tome su najbogatije zemlje sa najvećim standardom, Luksemburg, Norveška, Finska, Irska i tako dalje. A bruto je zbir za čitavu zemlju. Ali imate 2 bruto, imate nominalni, gde se saberu prosto zbir cena. Evo ovaj mobilni telefon u Americi košta $400 i tamo je plata $10.000 i tu kad sam prete, to je ogromno. A isti taj telefon u Rusiji košta $100 i onda, ali su plate manje i cene su manje. I onda postoji kupovna moć. Šta ti možeš da kupiš za to? I to se zove BDP, bruto kupovna moć. Dakle, bruto za sve stanovnike se sabere, ali kupovna moć, kupovati, šta možeš da kupiš za to? Tako da, recimo, kad sam bio veoma mlad u Jugoslaviji, kod nas su bile više cene i više plate nego u Poljskoj. I mi kad odemo u Poljsku na skijanje, mi možda kupimo ogromne stvari za to. Ako nisu niske cene i niske plate, da li se razumemo? I onda se obračuna kupovna moć. Šta? I po tome... Možeš ti uzeti. Da, i po tome Rusija... Dakle, ali to je bruto za čitavo stanovništvo. A kad se gleda po glavi stanovnika, najbogatiji su iz Luksemburga, iz Norveške i tako dalje. Tako da ne brkamo te stvari, ali ovo predstavlja snagu zemlje. I Rusija je po tome 4. u svetu i na prvom mestu je Kina, zato što Kina ima najviše stanovnika. I onda bruto kupovnu moć je iznad Amerike, na drugom mestu je Amerika, na 3. je Indija i 4. je Rusija. Kako možeš, koja je tvoja procena šta će se desiti u sledna 3 do 4 meseca s obzirom da... Pa neće doći ono do dogovora, on će dati neki predlog, nastavit će se sukob i sigurno negde do marta, aprila sigurno, i Rusija će uzeti ova sva mesta koja se navela. Dakle, uzet će i Časov Jar, i Toretski, i Kurahovo, i Pokrovsk, i ući će u zonu Dnjepra, ući će u Dnjepropetrovsku oblast, isterat će ih s Kurska, verovatno će ući malo u Sumsku i ove oblasti i bit će sasvim druga situacija. Tako da propada Ukrajina, nema ekonomsku moć, izdržava je Zapadna Evropa, i Zapadna Evropa isto kolabira, trpi zbog sankcija Rusiji, jer najjeftinije poluproizvodi i najkvalitetniji ruda metala, nemetala i energenti dolaze iz Rusije. Nemačka i Francuska i Italija trpe, zato su pale vlade i u siloznoj su putanji. Tako da ovo je jedan rat iscrpljivanja kao Prvi svjetski rat i Rusija je na tom unutrašnjem planu izdržava. Što se tiče vojne akcije, manje nego što smo očekivali, ali to je posljedica novih razvoja tehnologija u ratu, naročito dronova i enormne pomoći Zapada, kao i činjenici da Rusija nije teo da dira rezerviste. Ona je mobilisala 1 milion rezervista, ona bi uzela Kijev, međutim oni ne žele, jer bi u tom slučaju jedan broj ljudi ogroman napustio zemlju, jedan broj bi napustio mesto stanovanja, smanjio bi se ekonomija,
BDP i došlo bi do lančane spirale negativnih efekata, tako da političko rukovodstvo je rekao, vojno sa tim snagama koje imate, borite se, ali ne diramo ovo. I to ide kao ekspedicija. Dakle, u Rusiji se živi potpuno normalno, a vojska ide na front, eto, to je tako. Dragane, hvala puno. Dragane, što si bio gost našeg kanala. Do sljedećeg javljanja mi ćemo biti u kontakt. Hvala. Благодарам што не следевте овој интересен разговор и аналитичка поглед од страна на доктор Петровиќ. До следното јавување ви пожелувам се најдобро.